Podsticaj za direktna plaćanja u biljnoj organskoj proizvodnji biće uvećani za 400% u odnosu na iznos osnovnih podsticaja za biljnu proizvodnju, saopšteno iz Nacionalne asocijacije za organsku proizvodnju Serbia Organica. U 2019. godini u Srbiji zabeležen rast površina pod voćem. Zbog nepovoljnih proizvodnih uslova ostvareni za 8-10% niži prinosi nego prethodne sezone, ali uprkos tome izvoz povećan. Zahvaljujući udruživanju u zadrugu kao i zaštiti geografskog porekla, proizvođači begečke šargarepe nemaju problem sa plasmanom. Šargarepu uzgajaju na 600 hektara i sav rod plasiraju na inostranom tržištu. Ovo su samo neki od naslova koji vas očekuju u današnjem izdanju emisije Agrodan. Opširnije iz poljoprivrede u nastavku. Dobro nam došli! Syngenta, pouzdan partner. Uvek uz vas, vaša Syngenta. Podsticaji koji se odnose na direktna plaćanja u biljnoj organskoj proizvodnji biće uvećani za 400% u odnosu na iznos osnovnih podsticaja za biljnu proizvodnju od 5.200 dinara po hektaru, saopšteno je iz Nacionalne asocijacije za organsku proizvodnju Serbia Organica. Ovo je određeno uredbom o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godini, koju je Vlada Republike Srbije nedavno usvojila, kojom se propisuje obim sredstava, vrste i maksimalni iznosi podsticaja u ovoj budžetskoj godini. Kako prenosi AgroSmart, ukupan iznos finansijskih sredstava izdvojen za organsku proizvodnju u 2020. godini je povećan za više od 3 puta u odnosu na 2019. i iznosi 350 miliona dinara. Podsticaji za organsku biljnu proizvodnju iznose 150 miliona dinara i uvećani su za 400% u odnosu na podsticaje za konvencionalnu biljnu proizvodnju. Za organsku stočarsku proizvodnju izdvojeno je 200 miliona dinara, a ovi podsticaji veći su za 40% u odnosu na podsticaje za konvencionalnu stočarsku proizvodnju. Pravilnicima koje će Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede doneti u narednim mesecima, bit će bliže propisani uslovi i rokovi za ostvarenje podsticaja u biljnoj, stočarskoj i pčelarskoj proizvodnji. Obilazeći poljoprivredna gazdinstva u Banatskom Novom Selu, Kačarevu i Banatskom Brestovcu, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović razgovarao je sa poljoprivrednicima o aktuelnim problemima, ali i pogodnostima koje mogu ostvariti. Tom prilikom predstavljene su im i planirane nove mere agrarne politike. I dalje je cena goriva ono što najviše muči poljoprivrednike, prenosi RTV. O tome, subvencijama i drugim problemima razgovarali su sa resornim ministrom Nedimovićem. Bilo je reči i o komasaciji i nabavci nove mehanizacije. Komasacija je složena stvar sa kojom neki poljoprivrednici neće biti zadovoljni i zato se o tome mora govoriti kako bi se našao neki zajednički jezik i model kako bi svi bili zadovoljni, smatra Sorin Ardeljan, poljoprivrednik iz Banatskog Novog Sela. Dobro je što je više novca izdvojeno za kupovinu traktora i mašina. Ja sam kupio novu prskalicu i planiram još nešto, ali do sada nisam dobio subvencije. Ministar mi je rekao da će do kraja januara biti sve isplaćeno kada je u pitanju 2019. kaže Viktor Petrović, poljoprivrednik iz Banatskog Novog Sela. Samo u tom mestu broj zahteva za subvencije u toku prošle godine bio je veći za preko 20%. Negde oko 500.000 evra se samo u ovo selo slilo kroz subvencije države za poljoprivredu. Ostalo je još 6 poljoprivrednih proizvođača iz mesta koji nisu dobili subvencije i oni će ih dobiti 30. januara ako su zahtevi ispravni, najavio je Nedimović.
U 2019. godini u Srbiji je bilo 185.000 hektara pod voćem, što je za 10% više nego pre 7 godina. Zbog nepovoljnih proizvodnih uslova prinosi su bili za 8-10% manji nego prethodne sezone. Rodilo je ukupno oko 1,3 miliona tona. Ipak izvoz je povećan, ne samo jabuke, već i drugog voća, čime je devizni priliv premašio 600 miliona dolara. Decembar je vreme kada se sumira učinjeno u minuloj poljoprivrednoj sezoni. Izuzetak nije ni voćarska proizvodnja, te se polovinom posljednjeg meseca u godini na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu tradicionalno okupljaju struka i nauka. Proteklog decembra na 17. savjetovanju o savremenoj proizvodnji voća okupio se veliki broj voćara iz Srbije i okolnih država. Tom prilikom bilo je reči o proizvodnji plasmanu voća, novim sortama i podlogama, suzbijanju štetočina. Ono što je dobro da na osnovu mesečnih analize došlo je do povećanja izvoza negde za 5% u odnosu na 2018. godinu, a kod nekih voćnih vrsta kao što je kajsa 2,5%, sveže maline za nekde 70%. Mi smo dosta uradili na intenziviranju jabučastih voćnih vrsta, ali koštičavih nismo i tu moramo polako, znači, uvoditi vegetativne podloge kako bi postizali što veće prinose. Jer borba na tržištu jeste visoki prinos i udruživanje da bi bili konkurenti i stenice su sve veći problem sad trenutno u celoj Evropi, a evo i u Srbiji. Otvaranje novih, posebno udaljenih tržišta zahteva uvođenje novih tehnologija u čuvanju voća tokom transporta. Pre prevoza veliki značaj ima i odgovarajuće pakovanje koje može značajno da produži svežinu i trajnost voća kako bi ono do krajnjeg potrošača stiglo u gotovo nepromenjenom stanju u odnosu na moment berbe. To jeste teško, ali je ostvarivo kod mnogih jagodastih i koštičavih vrsta voća. Ako šaljete voće na dalje tržište, morate ga obrati u optimalnom momentu berbe, brzo ga ohladiti, znači brzo spustiti temperaturu na 0 stepeni kod većine voćnih vrsta, upakovati u odgovarajuću atmosferu i tako ohlađeno voće ima veliki potencijal čuvanja. Možete da jagodu ili neko drugo jagodasto voće i do 10 dana nakon berbe da plasirate na nekom dalekom tržištu. Kvalitet voća u Srbiji ravan je onom u Evropskoj uniji, ali su uslovi proizvodnje tamo znatno povoljniji. Mnoge evropske zemlje doživjele su veliki uspeh zahvaljujući primjeni savremenih tehnologija. Jagoda iz Španije ima potpuno istu tehnologiju kao jagoda iz Srbije, ali oni su, da kažemo, mnogo opremljeni, napredni i ta tehnologija kod njih je ranije ušla. Zahvaljujući tome, jagoda iz Španije je danas prisutna u cijeloj Evropi. Naravno, oni imaju prednost ranije proizvodnje. Mi ne možemo da se takmičimo s njima, ali ovo što proizvedemo u momentu sezone sazrijevanja našeg voća može da bude konkurentno na mnogim tržištima. Plasman na strana tržišta postaje sve složeniji, ne samo zbog tamošnjeg rasta, već i uvođenja niza vancarinskih mera kojima se štiti domaća proizvodnja. Uvode se vrlo stroge fitosanitarne mere, pa i ograničavanje prenosa pojedinih vrsta voća u prtljagu putnika. Zahvaljujući udruživanju u zadrugu kao i zaštiti geografskog porekla begečke šargarepe, proizvođači te povrtarske kulture nemaju problem sa plasmanom. Šargarepu u Begeću uzgajaju na čak 600 hektara i svu proizvodnju plasiraju na inostranom tržištu. Proizvođači šargarepe u Begeću kažu da prošla godina nije bila povoljna za tu povrtarsku kulturu zbog nepovoljnih vremenskih prilika, to jest obilnih padavina tokom leta kao i pojave grada. Sve to uticalo na manje prinose kao i na nižu cenu tog korenastog povrća. Kako bi lakše i efikasnije prodali svoju proizvodnju, povrtari u Begeću odlučili su da se udruže u zadrugu i na taj način su omogućili kupcima da u svakom momentu mogu da poruče veće količine povrća. Poređenja radi, prenosi RTV, u Begeću se proizvodi duplo više šargarepe nego na primjer u celoj Hrvatskoj. Moderan način proizvodnje, kvalitet zemljišta i blizina Dunava obezbedili su da begečka šargarepa bude kvalitetna. Aktuelno iz poljoprivrede i u drugom delu emisije. Prodaja mesnih prerađevina proizvedenih po tradicionalnoj recepturi u registrovanim gazdinstvima sve popularniji vid snabdevanja domaćih potrošača. Pre 2 godine definisana pravilnikom i ušla u legalne tokove. Formalno obnovljen rad grupacije profesionalnih pčelara osnovane pre skoro 12 godina.
može joj pristupiti član Saveza pčelarskih organizacija Srbije, pčelar koji poseduje bar 150 košnica. Prodaja mesnih prerađevina proizvedenih po tradicionalnoj recepturi u registrovanim seoskim gazdinstvima, sve popularniji vid snabdevanja domaćih potrošača. Pre dve godine prodaja sa kućnog praga ušla je u legalne tokove, kontrolišu je veterinarsko-sanitarne službe i definisana je pravilnikom. Bez obzira na novogodišnje i božićne praznike, vikende i slave, na gazdinstvu Graorac iz Kovilja uvek ima posla. Domaćin već dve decenije, uspešan odgajivač autohtone rase mangulica, priprema se za svinjokolj, nakon čega će uslediti prerada mesa u svinjske delikatese. Ja imam jedan ciklus, jedan krug zatvoren, tu se kreće od 150 do 200 svinja. Pravim sve proizvode od kobasica do kulena, pečenice, suvog vrata, šunke, kaže za RTV proizvođač Sava Graorac. Njegovo gazdinstvo može biti primjer uspešne prodaje sa kućnog praga, koja je pre dve godine regulisana i posebnim pravilnikom. Da bi se izgradio brend mesnih prerađevina od mangulice, trebalo je da prođe dosta vremena da se odgovori na zahteve potrošača i uloži u marketing. Slanina, kobasica i kulen, to ide najviše. Onda naiđe period kada se samo traži suvi vrat ili pečenica, uz to i masti čvarci koji se stalno traže, kaže domaćica Dara Graorac. Prodajom sa kućnog praga se, pored ostalog, postiče i razvoj seoskog turizma, jer proizvođači mogu da na licu mesta prodaju svoje proizvode, jednostavnije se dolazi do oznake geografskog porekla i do domaće hrane uopšte. Meštani iz sela Ladovica koji žive od poljoprivrede okrenuti su u voćarstvu, prevashodno proizvodnji višnje i jagode. U ataru ima i stočara koji zbog obezbeđivanja stočne hrane uzgajaju detelinu, kukuruz, pšenicu i ječam. Ovčarske proizvodnje gotovo da nema, pa porodica Stojković predstavlja izuzetak, pošto je jedina opstala u uzgoju ovaca. Ladovčani preko dana idu u polje, rade oko kuće. Uz poljoprivredu uglavnom su pečurkari ili pecaroši, jer je reka Vlasina blizu. Malo njih se do sada odvažilo za uzgoj ovaca. Goran i Stojanka Stojković izuzetak su i po izboru proizvodnje i po tome što su ovčarnik izmestili van seoskog atara. Počeo sam pre 15. godina sa tri ovce i onda, kako to vam kažem, onda sam, zavolili smo svi, cela porodica, tu životinju i onda smo odlučili da se i malo bavimo tim. Trenutno imamo 60 umatičenih grla. Rasa je Wittenberg. Jedina je rasa koja može da živi, da opstane u zatvorenom prostoru. Znači, ne mora da ide na ispašu. Stojkovići će minulu godinu pamtiti po punim oborima i blizu 60 novih jaganjaca. Pored ljubavi prema ovom poslu našli su i dobru računicu, pa će stado u narednom periodu proširiti. Uz veterinarski nadzor, bračnom paru u svakodnevnim poslovima veliku pomoć pruža i Goranov otac, koji na ovčarniku provodi 24 časa. Svaka u porodici ima svoje obaveze, a Stojanka je zadužena za jagnjenje. Moja obaveza je da nadgledam jagnjenje, kako napreduju, da li ima neko bolesno, znači sve što treba. One su odlične majke, tako da nemamo problema, ali tu nam je blizu veterinar, pozovemo kad mislimo da će biti komplikovano i sve se rešava super. Recimo, on je zadužen za vakcine, redovno vakcinišemo stado, znači kad je neko bolesno, znači to što radi svaki veterinar. Kod nas je posljednjih godina Wittenberg rasa jedna od najzastupljenijih, a učestvovala je u stvaranju pirotske oplemenjene ovce i mis ovce. Zbog povoljnih subvencija koje se daju za grla ovaca, povećeno je interesovanje za ovu granu stočarstva, čak i broj umatičenih ovaca na godišnjem nivou raste od 5 do 10%, pa se Stojkovići nadaju da će blagovremeno i oni dobiti konkurenciju u selu. Grupacija profesionalnih pčelara Saveza pčelarskih organizacija Srbije osnovana je pre skoro 12 godina sa zadatkom da organizuje akcije i izrađuje projekte za unapređenje ekonomskog statusa svojih članova. Radila je par godina, a nedavno je doneta odluka da se ponovo pokrene.
Očigledno je predlog za njeno osnivanje bio preuranjen jer profesionalni pčeleri još uvijek nisu shvatili da imaju specifične interese te da mogu i moraju i sami da učestvuju u ostvarivanju dodatnih pogodnosti za svoju grupaciju, a upravo radi sopstvenog interesa, unapređenja pčelarske proizvodnje i većeg profita, objavio je SPOS na svom sajtu. U međuvremenu, zahvaljujući brojnim aktivnostima te organizacije i države koja je izašla u susret zahtjevima SPOS-a i počela sve više da podržava pčelarstvo, podignut je interes pčelara sa većim brojem košnica da ostvaruju neke svoje specifične interese. Na nedavnom skupu na Tari, stotinak profesionalnih pčelara se na neformalnom sastanku opredelilo da se rad ove grupacije opet pokrene. Formalno je obnovljen rad grupacije profesionalnih pčelara, a za predsjednika je postavljen Dušan Mirić iz Belanovice, koji je inače bio član koordinacionog odbora i kad je osnovana 2008. godine, čime je obezbeđen i svojevrsni kadrovski kontinuitet. Iz 14 regiona SPOS-a postavljeni su lokalni rukovodioci aktivnosti koji će činiti predsjedništvo. Grupacija profesionalnih pčelara je donela odluku da je može pristupiti pčelar sa bar 150 košnica, član Saveza pčelarskih organizacija Srbije, a takvih je u 2019. godini bilo ukupno 727. Na kraju emisije pogledajte i kako nas vreme očekuje narednih dana. Sledi vremenska prognoza. Bližimo se sredini januara, a slikarka zima još uvek nije pokazala svoje pravo umeće. Danas u našoj zemlji u većini mesta preovladava pretežno sunčano vreme. Duva slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura kreće se od -1 do -3, maksimalna dnevna od 2 do 12 stepeni. Sredinu nedelje obeležit će slab jutarnji mraz, ali i magla koja će se ponegde u nižim predelima zadržati duže tokom dana, dok se u ostalim krajevima očekuje pretežno sunčano vreme. U sredu najviša dnevna temperatura kretaće se između 4. i 10. podeoka, u četvrtak između 3. i 8. Nešto hladnije u mestima sa dužim zadržavanjem magle. Usled očekivane biometeorološke situacije oprez se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući glavobolja, reumatski bolovi i nervoza. U saobraćaju je potrebno povećanje pažnje. Stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Agrodan. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program vaše televizije.